Lokalni izbori ne bi bili toliko interesantni da se nije desilo da u Banja Luci i Bijeljini za gradonačelnika pobjede kandidati opozicije, smatraju analitičari. Ipak kažu da SDS i PDP na osnovu toga ne mogu govoriti o uspjehu. Prema utvrđenim rezultatima CIK-a, apsolutni pobjednik je SNSD. Zadovoljne bi mogle biti i manje partije vladajuće koalicije. Nakon lokalnih izbora političke partije podvukle su crtu. Ako se porede rezultati najveće vladajuće i opozicione stranke u Srpskoj, razlika u glasovima je velika u korist SNSD-a, više od dva puta. Pobjede za gradonačelnika u Banja Luci i Bijeljini u opoziciji, smatraju analitičari, ne mogu da budu velika utjeha ako se gledaju odborničke liste, posebno SDS-a. Indikativno je da te stranke nemamo u Doboju, da je nemamo u Banja Luci, da je praktično nemamo ni u Brčkom. U Gacku, u istočnom Sarajevu, slučaj doktora Petrovića u Bijeljini nema nikakve veze sa SDS-om, da je Petrović pobijedio samo zato što su građani glasali za i protiv Mićića. Nije tačno da je u Bijeljini bio referendum za ili protiv Mićića, nije tačno, nego smo mi imali kvalitetnog i dobrog kandidata, mladog čovjeka koji je bio sve suprotno od onoga što je bila ponuda druge strane. Ipak tri SDS-ova odbornika u Bijeljini i jedan u Banja Luci samo su neki od primjera koji bi trebalo da upozore ovu stranku ako misli da u buduće ne nestane sa političke scene, kažu analitičari. Također, alarm je tvrde i podatak da je veliki minus u broju glasova u odnosu na prošle lokalne izbore. Ako se uzme taj parametar, bez obzira na poraz njihovih kandidata za gradonačelnika u Banja Luci i Bijeljini, SNSD je u plusu. SNSD je dobio više od 12.000 ljudi. Imali smo 35 opština, sad imamo 36 opština, sad imamo 44, a imat ćemo i 45, a možda i 46. Od 63. U SNSD-u zadovoljni rezultatom u Prijedoru gdje gradonačelnik dolazi iz ove partije. Također zapažen rezultat u Zvorniku i Trebinju. Od većih opština izgubili su gradonačelnika u Brodu i Modriči. Opozicioni PDP minus od 9.500 glasova u odnosu na prije 4 godine može kompenzovati pobjedom Draška Stanivukovića u Banja Luci. Analitičari smatraju da su značajan broj glasova dobile manje stranke. Ujedinjena Srpska je vrlo interesantna nova politička pojava koja, čini mi se, malo pomalo zauzima prostor bivšeg DNS-a, koji je nekada posle onih izbora bio zaprijetio da može biti druga po snazi stranka u Republici Srpskoj. Ono što se njoj desilo je poznato. Stvorena je još jedna partija, koliko ja znam, još će se jedna stranka stvoriti iz DNS-a i to je cijepanje jako loše. DNS je na ovim izborima dobio 25.000 glasova, manje u odnosu na lokalne izbore 2016. Treba uzeti činjenicu da je nakon 15. novembra počelo osipanje partije i da je jedan broj mandata kod odbornika koji više nisu u DNS-u. Demos je sa osvojenih više od 40.500 glasova peta stranka u Srpskoj. Matematika kaže da se socijalistička partija nije podijelila, imali bi skoro 16.000 glasova više nego prije 4 godine.